Pozdrav svim, dragi moji, ja vas pozdravljam sve u ime našeg spasitelja i gospoda Isusa Hrista. Želim s vama podeliti jednu informaciju koja je nama sigurno draga, nama je poznata, ali jednostavno bih volio da se bavimo u zadnje vrijeme više sa likom gospoda Isusa Hrista, jer u stvari evanđelje koje mi propovedamo jeste njegovo evanđelje i tiče se njega, a ne nas. Naravno, u tom smislu se tiče i nas, zato što mi pripadamo njemu, mi smo njegovo telo i on je sve to učinio za nas, ali da bismo uvijek u srcu mogli da hvalimo njega i da se u svemu samo gospodom hvalimo, trebamo zato više stvari pričati o njemu, razmišljati, tražiti i da vidimo zašto je vera u Isusa Hrista najvažnija stvar za celo čovečanstvo. U svijetu vlada ta ideja koja je progurana od onih ljudi koji su nesigurni u veri, a onda imamo i onu drugu ideju koji ne vjeruju u Isusa uopšte, pa se onda te dve struje udruže i onda naprave čitavu zbrku i poljuljaju one koji su deca u veri, jer nisu učvršćeni, kao što kažu u Efežanima poslanici. Zato je Gospod dao, obdario službe u crkvi da bi vernici bili učvršćeni i da bi vernici mogli da napreduju u poznavanju onoga koji ih je izbavio i da ne budu više robovi smrti niti grehu. I zato mi na ovom kanalu želim da svi zajedno učestvujemo i da svi zajedno radimo na tome i da širimo radosnu vest i da ne zaboravimo da je to vest o Gospodu Isusu Hristu. I vi znate da u Bibliji piše da je Gospod vaskrsao mrtve. Imamo tri primjera koja su jako bitna, to je vaskrsenje Jairove ćerke, imamo vaskrsenje onoga mladića iz grada Naina, od one udovice, majke, i imamo vaskrsavanje Lazara. Međutim, prvi put kada je Gospod vaskrsao Jairovu ćerku, tamo se ne vidi da je se on molio ocu. Kada je vaskrsavao sina, udovici nogi znajina, također nije, nego je jednostavno zapovedio da ustanu. Međutim, kad je došao primjer kod Lazara, tu vidimo da je Gospod učinio nešto što nije učinio do sada. I čitamo tu njegovu molitvu u Jovanu 11. glava, 41. stih. Uzeše dakle kamen gdje ležaše mrtvac, a Isus podiže oči gore i reče: Oče, hvala ti što si me uslišio, a ja znadoh da me svagda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovdje stoji da veruju da si me ti poslao. I ovo rekavši zovnu iza glasa: Lazare, iziđi napolje. I iziđe mrtvac, obavit platnom po rukama i po nogama, i lice njegovo ubrusom povezano. Isus im reče: razrešite ga i pustite, neka ide. Puno toga stoji ovdje zapisano. Verujte mi, toliko puno, evo dok sam čitao, tačno bi mogao iza svake dvije, tri riječi da stanem i da o tome nešto kažemo. To je samo potvrda koliko je reč Božja bogata za one koji Duha Svetoga imaju, da je to jednostavno izvor koji nikada ne može da presuši. Ok, znači jako interesantno da ovdje piše Isus je podigao oči gore. Znači, vidimo da on ovdje pokazuje da veru koju su Jevreji imali, koja je upućena ka ocu, a oni u pismu znaju da piše da je otac tamo negdje gore, i sve što Gospod Isus radi, radi da bi njima pokazao da on zna ko su oni, šta oni veruju i gdje svoje oči podižu. I to je, dragi moji, ujedno i primjer, ujedno i proroštvo, a ujedno i pokazatelj, razumevanje onoga što je Bog činio svih vekova sa čovečanstvom.
Jako je interesantno da Isus ovdje koristi reč oče. Hvala ti što si me uslišio. Oče. Na krstu kada je bio, on tamo nije vapio oče moj, zašto si me ostavio? Nego je vikao Bože moj, zašto si me ostavio? Zašto Isus mijenja rečnik? Zašto on mijenja stalno te reči? Ako je otac uvijek njegov otac, zašto se onda uvijek ne moli ocu kad se moli? Zašto onda koristi reči Bože moj, Bože moj? To je nešto o čemu ljudi ne razmišljaju. Ali naravno, kada bi barem razmišljali i htjeli da razumeju, vjerujem da bi im Gospod otkrio, ali ljudi ne žele da im Gospod otkriva. Oni čitaju, pretrče ovo i samo vide ono što vidi i svaki čovjek. Evo vidiš, Isus se ovdje moli i to je dokaz da on nije Bog. Međutim, mi znamo da jevrejski narod vjeruje u vaskrsenje mrtvih. I njima je Bog u Starom Zavetu obećao da će doći vaskrsenje mrtvih. I oni to vaskrsenje čekaju. Međutim, zaboravili su jednu stvar, da su oni imali jedan savez sa Bogom i da su oni taj savez prekinuli, taj savez je bio bračni savez. Tako da oni iz tog razloga nazivaju Boga ocem, jer su oni deca tog saveza koji je Bog učinio sa onom generacijom koja je izašla iz pustinje, iz Egipta u stvari, i oni su živjeli u pustinji. Taj zavet je učinjen van teritorije izraelske države. Tako da to ima svoju proročku sliku, ok? Ali mi idemo sad dalje. Znači, Gospod je taj savez došao da ispuni, jer je to obećao u slici Avrama. Kada je bio sa Avramom, kada je imao nameru sa Avramom da učini zavet, Avram je zaspao. I taj zavet, znate sami kako je glasio, on je rasekao životinje na pola i onda su trebali da prođu i jedan i drugi između tih polovina i tako da daju obećanje jedan drugome i zakletu da će izvršiti svako svoje. Međutim, Gospod je čekao da Avram zaspi jer je znao da Avram to ne može izvršiti jer smo ljudi i ne možemo. I onda je on prošao sam kroz te polovine i prihvatio na takav način Avramov deo na sebe. Stoga, Jevreji nisu razumeli sliku da Bog će uzeti telo na sebe da ispuni ono što je dao Avramu kao obećanje. I na jednom Avram, Izak i Jakov postaju oci, sveti oci, na koji se pozivaju Jevreji kao narod, zato što je Avram bio prvi čovjek koga je Gospod nazvao Jevrej. Radi tog obećanja, Gospod Isus u razgovoru sa Martom podsjeća i pita nešto da bi Marta rekla, da bi se to kasnije zapisalo. Kaže ovako u 23. stihu, Isus joj reče, brat će tvoj ustati. Marta mu reče, znam da će ustati o vaskrsenju u posljednji dan. A Isus joj reče, ja sam vaskrsenje i život koji veruje mene ako i umre živeći. Znači, jako je interesantno da Gospod Isus ovdje govori i kaže da je on je vaskrsenje. Znači, ovdje Gospod Isus odaje jednu tajnu da je Bog morao uzeti telo na sebe da bi platio Adamov greh, jer je po zakonu Adam osuđen na smrt, jer je Gospod rekao da će umreti i mi umiremo, ali u tom telu Gospod želi da mi vaskrsnemo. On ne želi da mi budemo samo plaćene duše, a da telo ostane u grobu i da istrune. Ne, nego Gospod želi da nam vaskrsne tela. Želi da budemo u tom obliku u kojim nas je On stvorio. Iz toga Gospod Isus ovdje poručuje i kaže, ja sam vaskrsenje, ja sam došao da platim i ja jedini mogu da pobedim smrt i ja jedini mogu dati ljudima vaskrsenje ako budu verovali u mene. I zato Jovan 11.42 molitva ocu, da bi, i to piše u 42. stihu, ja znadok da me svakda slušaš, nego rekoh naroda radi koji ovdje stoji, da veruju da si me ti poslao. Naravno, za ljude je to veliki problem i meni već dosadilo da ljudima to objašnjavam što znači poslanje. Ali vidimo da je on učinio to radi naroda. Kojeg naroda?
pa naroda jevrejskog. Što su oni trebali da veruju? Treba da veruju da je obećanje koje je Bog dao da će biti spasitelj celoga sveta i da će biti on izbavitelj naroda svog Izraela, da je on došao da ispuni, ali u ulozi sina. Jer u ulozi čoveka, to jest u ulozi muža, on je onda trebao da kazni ženu koja je bila u preljubi. To je bio Izrael. Ali on da bi njih poštedeo i da bi ispunio obećanje koje je dao Adamu i Evi, on je uzeo telo na sebe, došao da sve to ispuni i da on pobedi smrt. Ne da neko moli nad njim ili da neko zapovedi kao što je on zapovedio u slučaju Lazara. Nego on sam će podići svoj hram, o čemu piše u Jovanu 2 i naravno piše i u Jovanu 10, gde Gospod Isus kaže da on u 17. stihu kaže: zato me Otac ljubi, jer ja dušu svoju polažem da je opet uzmem. Niko je ne otima od mene, nego je ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti je i vlast imam uzeti je opet. Ovu sam zapovest primio od oca svojega. Znači, o tome ćemo pričati u drugom jednom klipu, zašto, šta je to jako bitno da se razume oko titule sina, jer ljudi, kao što vidimo, brkaju stvari i razdvajaju to totalno baš. Znači, šta vidimo ovde? Da je on to učinio radi naroda. U Jovanu 5, 20 i mislim da je 21. stih, Jovanu 5.21 piše ovako: jer kako što Otac podiže mrtve i oživljava, tako i Sin koje hoće oživljava. 25. stih, zaista, zaista vam kažem, ide čas i već je nastao, kad će mrtvi čuti glas Sina Božijeg i čuvši oživeti. 27. stih, to je 26. idemo, jer kako što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi. Dakle, isti život se nalazi i u Ocu i u Sinu, samo što je Sin vidljiva objava Boga kao čoveka i on je žrtva u tom telu Sina radi mnogo drugih stvari, ne samo radi greha, nego i radi zaveta i radi obećanja i radi nasledstva, i radi novog života, i radi nove zemlje i novog neba, i tako dalje. Puno toga ima. Znači, kaže da je on to učinio radi naroda. Zašto radi naroda? Što je to toliko bitno da narod nešto vidi i da čuje? Pa bitno je u tome što ljudi moraju da znaju da je Otac predao sve Sinu. I da sve što se dešava na ovome svetu, sve što Bog je učinio i želeo učiniti za ovaj svet, učinio je u liku Sina. Dakle, nije postao spasitelj celoga sveta u liku Oca. Jer Otac je vezan za narod izraelski. Ali on, da bi spasao ceo svet, morao je uzeti obličje čoveka, što bi bila, znači, jedna nova objava Boga čovečanstvu, koji jeste drugi Adam. Znači, u ovoj slici on drugog Adama ukazuje da je on došao da ispuni obećanje koje je dato Evi još. Još kada je zgrešila, da će ona roditi spasitelja svetu. I da će to njeno seme stati na glavu zmiji. Znači, jedini koji može nadvladati đavola, Sotonu, jeste Gospod Bog i niko drugi. U tom smislu, da mu oduzme vlast nad smrću. Ne radi se o bitkama, o bitke vodi i arhanđel Mihael i drugi anđeli, Gabriel, nego je u pitanju pobjeda nad smrti. Ko je mogao to da zadovolji, da ispuni, da bude bez mane, bez mrlje, da u njemu nema nikakve tame, jedino Bog i nema drugoga. Znači, dragi moji, Gospod Isus se moli javno pred narodom. Znači, zašto se on molio Ocu? Radi naroda, da narod vidi da je moć za vaskrsenje mrtvih u liku Sina također. I da to vaskrsenje koje im je Bog obećao mogu dobiti samo kroz Sina i u Sin. I stoga je bitno da ljudi veruju u Boga koji se objavio u liku Sina.
jer je spasenje jedino u sinu, jer je Bog postao čovek u liku sina i zato je sin jako bitan. Zato oni koji odbijaju veru u Boga u liku sina, odbijaju i veru u oca, samim tim veru u Boga, jer Bog je uvek Bog. Samo se javljao tako kako se javljao, zbog poruke. Znači, narod je trebao da vidi da je sve predano sinu i da trebaju da veruju u njega. Zato ih je Isus pozivao, verujte mene, slušajte mene, dođite meni i tako dalje. Sem toga, neki ljudi nisu bili tu ili možda nisu čuli kada je Gospod Isus to zavapio. Možda je rekao tiho, možda je viknuo, ne znamo, je li tako? Ali tamo piše samo da je se on pomolio. Evo vidimo recimo razliku. U Jovanu 11.41. Uzeše dakle kamene gde ležaše mrtvac, a Isus podiže oči gore i reče. Znači, samo je rekao. Ali razlika u snazi je čini to na se vidi kada je zvao Lazara. Kaže Isus, znači i ovo rekavši zovnu iza glasa. Znači proderao se, Lazare, iziđi napolje. A kada se molio, samo je rekao. Da li su to ljudi svi mogli da čuju? To je pitanje, tako? Ali kako sada Jovan zna šta je Isus rekao ocu ako nije bio pored njega da čuje? Dakle, Duh Sveti je bio taj koji je odabrao tekstove i događaje da Jovan i ostali evanđelisti i apostoli koji su pisali poslanice zapišu ono što je Bog u tom telu učinio i za mnoge stvari za koje oni nisu bili prisutni niti su znali da li se Isus zgrozio u duhu, da li je Isus pomislio, šta se Isus molio kad je bio udaljen od učenika koji nisu čuli, a kasnije vidimo te reči zapisane. Dakle, vidimo da je Bog taj koji sve to radi i daje i otkriva ljudima. Znači, dragi moji, zašto se Isus molio tamo, ocu, vidimo, radi slike i obećanja koje su Jevreji trebali da prepoznaju da je vaskrsenje moguće jedino u sinu i da zavet koji su oni prekršili se rešava u sinu i da je večni život u sinu i da novi zavet je u sinu i da novi život, večni život je u sinu i zato je narod morao to da vidi i da čuje jer sama reč Lazar znači Bog je pomogao. A drugo, Lazar je bio 4 dana, što simbolizuje 4000 godina boravka čoveka u smrti greha, čiju smo pobedu nad tim stvarima dobili u sinu Isusu Hristu. Dakle, dragi moji, mislim da je ovo jako bitno za nas da razumemo, jer ljudi samo čitaju i citiraju, ali ne želeju razumeti i videti poruku Duha Svetoga u svemu tome. Stoga, nadam se da vam je ovo bilo na korist i na radost i da ćete proslaviti Gospoda u srcima svojim u imenu Isusa Hrista. Pozdrav svima.